Prosječna martovska plata u Novom Pazaru iznosila je 56.053 dinara bez poreza i doprinosa, što je za oko 18.000 dinara manje u odnosu na republički prosjek, objavio je Republički zavod za statistiku. Prema tim podacima, plata u martu je za oko 3.000 dinara veća u odnosu na februarsku, kada je zarada u ovom gradu iznosila oko 53.000 dinara. U poređenju sa istim mjesecom prošle godine, kada su Novopazarci u prosjeku zarađivali oko 49.500 dinara, prosječna neto zarada ovog marta je bila veća za oko 6.000. Martovska primanja i u drugim sandžačkim opštinama su nešto veća u odnosu na februarska, u Prijepolju za oko 2.000, u Tutinu i Novoj Varoši za oko 2.500, a u Sjenici za oko 3.600 dinara. Najveće zarade u Srbiji imali su žitelji beogradske opštine Vračar, koji su u prosjeku zarađivali po 127.000 dinara, što je za oko 55% više od primanja Novopazaraca.